Bajram stiže i kraj Ramazana. Bajram stiže i kraj Ramazana, ja ne mogu svoju radost kriti. Palit će mi jako teravije, da bar može malo duže biti. Ramazan je mjesec ibadeta, u njemu je mnogo lijepih dana. U noćima prepune džamije, Bajram stiže i kraj Ramazana. Svakom radost na licu se vidi, veselje se širi sa svih strana. Mala djeca uče ilahije, Bajram stiže kraj Ramazana. Raduju se ljudi širom svijeta, raduje se i šefteli grana. Ptice, ribe, cvijeće i drveće, Bajram stiže kraj Ramazana. U Ramazan srce se očisti, kada dođe praznik muslimana. Mnogi grijesi budu izbrisani, Bajram stiže kraj Ramazana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والقرآن فمن شهد منكم الشهر فليصم فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيبوا دعوة الدع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون Velezikrullahi ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, hu Allahu ekber, Slušajte, to je jedan vasijet. Ko posluša što ću njemu besjedit, njemu duša mirisala u džennet. Da Bog njemu svako dobro pokloni, kogod mu se hajr dova. Pa ko hoće ovu dovu da uči, Musanifu nek Fatihu prouči. Lillahi al-Fatiha, Allahumme salli ala Sayyidina Muhammad. Dragi Allah, kako stvori Adema, njim okici ovaj dio Alema. Seždu njemu činiše meleki, a Bog dragi pokloni mu pomoći. Svog Habiba na čelo mu nur dade, i taj nur mu jedan zeman ostade. Na havu ga zatim Allah prenese, šit se rodi pa ga na njeg prenese. Dođe Ibrahim i Ismail na dunja, odunjiće da kazujem drugo ja. Kad se rodi rob u Boga najbolji,